Ja sam presretna što sam rođena u Hrvatskoj. Tu si uvijek si konstantno si na oštrici egzistencijalnih problema, a kao ajde može se i svih ovih suludih ograničenja koje ti društvo stavlja konstantno na tebe. Jer gledaj, mi živimo u nekoj tamo livadi gdje nema ovih svih društvenih uvjetovanja, nego imaš samo egzistencijalne probleme, život bi nam bio puno jednostavniji, jel tako? Ovako je, Boga mi, zakompliciran do kraja. Imaš sve želje jednog čovjeka koji živi u 21. stoljeću, jel tako? Nemaš nikakvu mogućnost da ih ostvariš, osim suludom snagom svojeg uma, jel tako? I zapravo, živjeti u Hrvatskoj te dovede jako brzo do toga da shvatiš kako manifestirati stvari, jel tako? Ali isto tako, vidiš toliku nevjerojatnu neopisivu nepravdu, suludu agresiju koja nema nikakvog smisla. Mislim, ova agresija na našim ulicama nema nikakvog smisla ni svrhe, jel tako? Znači, vidiš vrlo snažne neke senzacije i dobivaš vrlo interesantna iskustva, a zapravo ti život nije u opasnosti. Zapravo nije, jel tako? Tako da, život u Hrvatskoj je super za ovu našu duhovnu praksu, jer dobiješ ta interesantna iskustva, a zapravo tvoj ego ne paničari dovoljno, nego ti da ipak ovu malu slobode da se baviš proučavanjem sebstva.